Nezaposleni koji su zainteresovani za bavljenje pčelarstvom mogu do 18. marta konkurisati za program podrške koji zajednički sprovode Regionalna razvojna agencija Zlatibor i preduzeće APIKE iz Hani iz Belanovice. Projekat se realizuje u Arilju, Prijepolju, Čajetini, Užicu, Valjevu, Gornjem Milanovcu, Čačku, Mionici i Ljigu. Sufinansiranje troškova osnivanja pčelinjaka vršit će se putem bespovratne subvencije od strane opštine i donatora, robnog kredita preduzeća APIKE iz Hani i sopstvenog učešća pčelara. Reč je da ćemo pomoći 10 nezaposlenih lica da dobiju po 15 košnica i rojeva kako bi započeli bavljanje pčelarstvom. U apsolutnom iznosu po trenutnom kursu evra bespovratno je 55% ovog programa i to je 106.977 dinara. Robni kredit je 25% od programa i on iznosi trenutno 48.625 dinara, a samo učešće potencijalnog kandidata i početnika u pčelarstvu jeste 38.900 dinara ili 20%. Deo košnica koje korisnik programa dobije kao beskamatni robni kredit u obavezi je da vrati u medu do septembra 2017. godine, a vrednost pomenutog kredita biće obračunata u evrima. Prednost će imati mladi i žene, znači bitno je da je nezaposlen, da nađe mentora, samo iskustvo mentora je tu dosta bitno, da je što je veće iskustvo i veći pčelinja koji taj mentor ima, on jeste jemac za taj robni kredit, onda će broj članova domaćinstva, socijalni status, ulazit će i to u neke kriterijume. Ono što je obaveza samog, znači potencijalnog kandidata i početnika u pčelarstvu da nađe savjetodavca, mentora koji će biti jemac za ovaj robni kredit i koji će ga uvoditi u sam posao proizvodnje meda, a on će biti obavezan da u pčelinjaku samog mentora dva puta nedeljno bude prisutan i pomaže mu i uči kako se sama proizvodnja meda i bavljanje pčelarstvom radi. Isporuka samih košnica od strane preduzeća će biti posle Bagremove paše i obaveza vraćanja tog robnog kredita jeste do kraja septembra sledeće godine. Priliku da započnu posao na ovaj način imaće 100 nezaposlenih iz spomenutih opština i gradova. Jedan od većih problema jeste nezaposlenost. Mi sa 715.010 ljudi uvodimo u jedan održiv posao, faktički to je 70.000 po nezaposlenom. S druge strane, med je trenutno veoma konkurentna roba i celokupna proizvodnja može da se izveze i ovde ovim programom je obezbeđen plasman samog proizvoda, s tim da je i sam ovaj početnik zaštićen, jer on nije u samom ugovoru će stajati da nije u obavezi po bilo kojoj ceni da preda med otkupljivaču, nego je procenjena vrednost samog roja i košnice 105 evra i on će moći, ukoliko ima povoljniju cenu nekom drugom, da plasira svoju robu, da tu robu i proda. Takođe, ovo jeste i priča koja vodi u pravcu razvoja pčelarstva, jer imat ćemo 150 novih košnica sa rojima na teritoriji grada Valjeva. Proizvodnja meda je poslednjih godina sve popularnija u Srbiji, a polovina godišnje proizvodnje od oko 6.000 tona odlazi na inostrano tržište.